Informativna služba grada Požarevca obaveštava da će se povodom održavanja 59. ljubičevskih konjičkih igara izvršiti obustava saobraćaja u ulicama Tabačka čaršija, Trg oslobođenja, Drinska do ulice 15. oktobra i Lenjinova od srede 31. avgusta od 4 sata do nedelje 4. septembra u 12 sati. Da podsjetimo, u sredu je na programu koncert Amadeus benda, a u četvrtak Tonija Cetinskog. U petak u 18 sati je defile učesnika ljubičevskih konjičkih igara, a potom nastupaju Angelina i Sara Jo. U subotu je koncert Harisa Džinovića. Svi koncerti počinju u 21 sat.